3.3.95. po broj 6372. Komandantu 3. korpusa, brigadiru Sakvu Mahmudinu. Poštovani komandante 3. korpusa i komandantu 7. korpusa i gardijske brigade generalštaba armije Erbih, dragi borci i starješine, protjerivanje svih jedinica i komandi neposrednih učesnika u borbama za protjerivanje agresora sa planine Vlašić. Čestitam vam na historijski značajnom rezultatu oslobađanja strateškog objekta i utvrđivanja takozvanog repetitora opaljenik. Ovaj vaš herojski podvig će učiniti srećnim i oduševljenim svakog borca armije Republike Bosne i Hercegovine i svakog patriotu naše zemlje. Vaš herojski podvig oslobađanja planine Vlašić i izlaska na njegov najviši vrh ulijeva novu snagu našoj oslobodilačkoj borbi, jer ste primjerom pokazali da za naše heroje, naše komande i jedinice nema zadatka koji se uz Božiju pomoć ne može izvršiti. Zbog toga sam siguran da će vaši herojski rezultati koje ste postigli u najtežim uslovima mečave, snijega i hladnoće biti najkrupniji začetak brojnih pobjeda koje ćemo tokom ove godine i sa Božjom pomoću postizati širom naše zemlje na našem velikom, časnom, ratnom putu do konačne pobjede i slobode. Hvala vam što ste nas vašim herojskim uspjehom učinili srećnim. Srećan je čitav generalštab, srećne su sve komande naših korpusa, divizija, brigada, bataljona, diviziona i četa cijele naše armije. Srećni su svi borci armije Republike Bosne i Hercegovine. Molim vas da ova moja čestitka bude pročitana u prisustvu svakog borca, posebno u jedinicama koje su neposredno dejstvovale u operaciji protjerivanja četnika sa planine Vlašić. Komandant generalštaba armije Republike Bosne i Hercegovine, armijski general Rasim Delić. Ja još jednom čestitam vama.